Američke i evropske odbrambene kompanije zapošljavaju nove radnike najbržim tempom od kraja hladnog rata, usled rekordno visokog broja narudžbina, prenosi britanski list Financial Times. Međunarodne odbrambene kompanije zapošljavaju radnike najbržim tempom od kraja hladnog rata, jer industrija nastoji da ispuni narudžbine koje dosežu rekordne visine, piše u članku. Financial Times je imao uvid u planove za zapošljavanje radnika 20 velikih i srednjih američkih i evropskih odbrambenih i aerokosmičkih kompanija, koji pokazuju da ove godine kompanije planiraju da zaposle desetine hiljada ljudi. Prema ovim dokumentima, tri najveće kompanije u SAD-u, Lockheed Martin, Northrop Grumman i General Dynamics, imaju ukupno skoro 6000 otvorenih radnih mesta. Pored toga, još 10 kompanija planira da poveća broj pozicija na ukupno 37.000, što čini gotovo 10 njihove ukupne radne snage. Među odbrambenim kompanijama sa rekordnim tempom zapošljavanja su italijanska Leonardo, nemački Rheinmetall, norveško-finska grupa Namo, francuski Thales i mnoge druge. Ovo je najintenzivniji period za odbrambeni sektor od hladnog rata, sa najbržim rastom obima narudžbina u relativno kratkom vremenskom periodu, izjavio je ZAFT generalni sekretar Evropske aerokosmičke i odbrambene asocijacije AST, Jan Paj.